Majke su stup našeg društva i želimo da na teritoriji grada Beograda formiramo centar za majke, da formiramo centar za majke i u većim gradskim opštinama. Tamo bi majke mogle da dobiju pravni savjet, mogli bi da se druže, mogli bi da nađemo način da sve njihove probleme, uključujući i probleme koje često imaju sa poslodavcima, organizovano rešavamo. Želimo dakle da imamo grad u kome se pomaže svakome. Želimo na svakoj opštini da imamo savjetovalište za brak i porodicu. Želimo da povećamo broj dnevnih centara u kome naši stariji sugrađani mogu da se druže. Napravimo barem još jedan ozbiljan dom za stara lica koji bi bio državni na teritoriji grada Beograda. Želimo još jedan ozbiljan gerontološki centar. Forsirat ćemo stanovanje uz podršku za najstarije sugrađane. Radit ćemo onoliko koliko je moguće na socijalnoj stanogradnji i za ona lica koja su hendikepirana, za invalide, ćemo obezbediti u svim opštinama po jednu praznu stolicu u Skupštini opštine gde bi predstavnici lica sa posebnim potrebama mogli da učestvuju u radu Skupštine opštine i Skupštine grada i da govore o svojim problemima i da utiču na izabrane odbornike da ne donose odluke koje su za lica sa posebnim potrebama loše.